Da, vlada je dala saglasnost na povećanje upisne kvote na Univerzitetu u Zenici za 4 studenta. Radi se o studentima koji su ispunili uslove iz prijemnog ispita. Radi se o kategorijama djece šehida, poginulih boraca, demobilisanih, umrlih boraca itd. To je taj pravni osnov i prema ranijim stavovima potrebna je u tom smislu saglasnost vlade i vlada je naravno bezrezervno podržala povećanje upisne kvote na Univerzitetu u Zenici. Vlada je također dala saglasnost na imenovanje Vijeća za nauku Zeničko-Dobojskog kantona. Radi se o savjetodavnom tijelu ministarstva kojeg čine nastavnici, odnosno profesori sa akreditovanog univerziteta, u ovom slučaju je to Univerzitet u Zenici, i to iz različitih naučnih oblasti prema Frascati klasifikaciji naučnih oblasti u Bosni i Hercegovini. Dakle, tu su kolege iz prirodnih, tehničkih, društvenih, humanističkih, medicinskih nauka, te predstavnik ministarstva i na ovaj način praktično krećemo implementaciju zakona o naučno-istraživačkoj djelatnosti na području Zeničko-Dobojskog kantona. Njihov zadatak će biti dominantno da rade na nacrtu strategije nauke na području Zeničko-Dobojskog kantona, da prate tu oblast i bit će i u kontaktu, odnosno u saradnji sa Akademijom nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, budući da smo ove godine potpisali memorandum sa Akademijom i osigurali tu i dodatna sredstva kako bi se Akademija uključila u izradu strategije razvoja nauke na području Zeničko-Dobojskog kantona.